Upriličena je prezentacija nacrta urbanističkog plana kantona Sarajevo s posebnim akcentom na uređenje saobraćaja. Primjena bi značila veliku promjenu kantona Sarajevo nabolje. Ako Skupština usvoji nacrt urbanističkog plana, slijedi dvomjesečna javna rasprava, tokom koje su moguće izmjene nacrta. Nakon javne rasprave potrebno je da vlada kantona Sarajevo utvrdi prijedlog urbanističkog plana kojeg treba usvojiti i kantonalna Skupština kako bi stupio na snagu. Kroz plansku ovu dokumentaciju koju smo radili, znači osnovna je neka bila policentrični razvoj, odnosno ujednačen razvoj na cijelom prostoru urbanih područja, s tim što vidjeli ste otprilike da smo pokušali kroz razvojne pravce i prostorne sisteme na neki način staviti fokus gdje imamo probleme, gdje trebamo intervenisati, na koji način da taj prostor organizujemo, odnosno prostorno uredimo, tako da što se tiče samih opredjeljenja, smatramo da i za buduću gradnju, odnosno razradu kroz detaljne dokumente, ovaj dokument bi trebao imati jaku podlogu i usmjerenja. Naravno, tu se prvenstveno ne samo na saobraćaj koji je problematičan, kad pričamo o održivom razvoju, o gradskom saobraćaju, o zastupljenosti zelenila u samom prostoru, sistemu zelenila, sistemu društvene infrastrukture, centara, prikupljanja otpada i tako dalje. To ste sve vidjeli u prezentaciji. Znači, sve su to segmenti koji ipak trebaju da podignu standard grada, da ga dignu na jedan viši nivo. Ovo su strateški dokumenti, ovo su vizije ljudi koji su dugo u struci, u ovom poslu, u urbanizmu. Tako da vjerujem da ukoliko bude političke volje koju sad u trenutnu kanton Sarajevo, ona postoji. Ja mogu to posvjedočiti. Evo, mi smo otvorili neke procese koji su godinama u ladicama, godinama u nekakvom zapečku. Između ostalog i ovaj plan u tom dijelu tematiziram. Tako da vjerujem da trenutna garnitura ljudi koji se bave politikom u kanton Sarajevo može donijeti brži, progresivniji moment kada je između ostalog sve teme koje tematiziramo danas u pitanju. Mislim da se može u određenim fazama, u nekom trogodišnjem, petogodišnjem planu odraditi sigurno nekih društvenih infrastrukturnih projekata koji će biti vidljivi onda na terenu. To se ne može za kratak period desiti. Sigurno da imamo nekih poteškoća u nekom tehničkoj realizaciji postojećih planova kada je saobraćana infrastruktura u pitanju kanton Sarajevo. Neke stvari su urađene na dobar način, recimo realizacija ove rekonstrukcije pruge tramvajske, naravno ove transverzale, longitudinale koje su tema vašeg pitanja, u nekom domenu idu brže, u nekom sporije. Evo, mi se trudimo i radimo sve ovih zadnjih par mjeseci da pokušamo otkočiti procese koji su vezani za posebno ovu južnu koju tematiziramo i koja je bila jedna od pitanja danas na raspravi.